Uvaženi gledaoci, pratite Top A+. Moje ime je Elma Hot, a ovo su najvažnije vijesti dana. Država je za 6 mjeseci prihodovala 1,3 milijarde eura, što je za 75 miliona eura više od plana zahvaljujući porezu na dobit ostvarenu u 2023. godini. Navodi se u izvještaju Ministarstva financija. Kurti podnio krivičnu prijavu protiv Spajića i Nikolića. Žalio se i Popi. Pogoršanje kvaliteta vazduha zbog požara. Vrijeme s jutra pretežno sunčano. Državni budžet je za januar-jun imao suficit od 30,4 miliona eura, dok u istom periodu nisu isplaćeni planirani rashodi od 108,5 miliona eura, navodi se u mjesečnom makroekonomskom izvještaju Ministarstva financija. Država je za 6 mjeseci prihodovala 1,3 milijarde eura, što je za 75 miliona eura više od plana. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović izjavio je da je inflacija u Crnoj Gori u prvoj polovini 2024. godine bila dvostruko veća nego u eurozoni. Rast cijena i s tim povezan pad kupovne moći je najveći problem sa kojim se građani suočavaju, napisao je Milatović na društvenoj mreži X. Podaci Ministarstva financija koji pokazuju da je u državnoj kasi prihodovano 75,4 miliona eura, odnosno 72,7 miliona eura više nego u istom periodu prošle godine, dokazuju koliko je besmislena teza opozicije o ugroženosti javnih financija, saopštio je poslanik Pokreta Evropa Sad Tonči Janović. Na kraju, kako kaže Janović, može se zaključiti da je jedina mjera za koju se opozicija zalaže u vremenu globalnog poskupljenja da zarade ostanu iste ili da se za narednih 10 godina uvećaju za nekih 37 eura. Milojko Spajić i njegova vlada su pogrešnim ekonomskim odlukama i prekidom uspješne akcije Stop inflaciji, koju je sprovodila vlada Dritana Abazovića, postali najveći krivci za rast cijena i inflaciju u Crnoj Gori, kazao je šef poslaničkog kluba građanskog pokreta URA Miloš Konatar. On je istakao da Spajićeva lažna obećanja o minimalnoj zaradi koja neće biti 700 eura i povećanju plata svim zaposlenima za 25%, kako je pokazivao famozni kalkulator Pokreta Evropa Sad, a koja se neće desiti, dodatno ugrožavaju kupovnu moć građana Crne Gore. Vlada je juče nakratko vratila Kurtija na mjesto generalnog inspektora ANB-a jer je tako naložio Upravni sud, a potom ga ponovo smijenila i opet postavila Predraga Burića. Kurti u krivičnoj prijavi u koju je televizija Vijesti imala uvid navodi da je vlada na jučerašnjoj prvoj sjednici samo formalno donijela zaključak da mu se nastavlja mandat u skladu sa presudom Upravnog suda, a onda ga na narednoj sjednici smijenila, a da prethodno uopšte nije mogao nastaviti mandat jer niti je ušao na radno mjesto u ANB, niti mu je to bilo omogućeno. Kurti se obratio i šefici delegacije Evropske unije u Podgorici Ani Kristini Popi, a u dopisu konstatuje da premijer Spajić ne poštuje presudu suda, a time ni vladavinu prava. Apelacioni sud Crne Gore je, ispitujući po službenoj dužnosti rješenje Višeg suda u Podgorici u predmetu izručenja državljanina Republike Koreje Do Kwona, potvrdio navedeno rješenje u dijelu u kojem je odbijeno izručenje ovog okrivljenog po zamolnici SAD-a. Njegov advokat Goran Rodić za Radio Crne Gore kaže da su očekivali da apelacioni sud potvrdi prvostepenu presudu Višeg suda. Bivši policajac Ljubo Milović pisao je svojevremeno kolegi policajcu Nebojši Bugarinu da je novu kombinaciju za šverc kokaina napravio sa jednim Turčinom koji drži fudbalski klub, ali je objašnjavao kako da sa svojim ljudima iz tamošnje policije prevare nadležne tokom carinske kontrole tog ilegalnog proizvoda. O tome preko zaštićene telefonske aplikacije razgovaraju u martu 2020. godine, nabrajajući sigurne luke u koje bi mogli da dopreme proizvod iz Južne Amerike.
Policijski službenici Regionalnog centra bezbjednosti Jug, Odjeljenja bezbjednosti u Kotoru, su 31. jula lišili slobode IK-36 iz Kotora, za kojeg se sumnja da je tokom ove godine, ali i u prethodnom periodu iskorišćavao maloljetna lica za pornografiju i, preduzimajući nedozvoljene polne radnje, izvršio obljubu u odnosu na više djece uzrasta od 14 godina. Zbog velikog broja aktivnih požara na teritoriji Crne Gore došlo je do pogoršanja kvaliteta vazduha, što je i registrovano na mjernim uređajima u okviru državne mreže za praćenje kvaliteta vazduha. Saopšteno iz Agencije za zaštitu životne sredine. Preporučuje se svima da izbjegavaju boravak, a naročito izvođenje fizički zahtjevnih aktivnosti na otvorenom do poboljšanja kvaliteta vazduha, zaključuju u saopštenju. Sjednica Skupštine opštine Andrijevica prekinuta je jer nije bilo predloga za izbor predsjednika lokalnog parlamenta. Rok za konstituisanje Skupštine izborom predsjednika ističe 16. septembra. To je 60 dana od dana objavljivanja rezultata u službenom listu. Srbija je pretekla Crnu Goru sa prosječnim zaradama iako nije donosila političke odluke, kazao je predsjednik te države Aleksandar Vučić. On je istakao kako je u Srbiji prosječna zarada 855 eura, a da je u Crnoj Gori 832. Naglasio je da su tokom 2012. godine bili jedva na trećem mjestu i zaostajali za gotovo 50% u odnosu na Crnu Goru. Mi smo u maju izmerili 855 evra i najjači smo u regionu po tom pitanju. U maju je u Crnoj Gori izmereno 832 evra, prosječna plata u BiH 710 evra, u Severnoj Makedoniji 671, u Albaniji 575. Pri tome, ako hoćete da pogledate, 2012. mi smo bili jedva na trećem mestu, gde smo zaostajali za gotovo 50% svoje plate u odnosu na Crnu Goru, značajno zaostajali oko 60 evra za Bosnom i Hercegovinom i bili tek nešto ispred Severne Makedonije. Danas smo pretekli Crnu Goru, iako nismo donosili političke odluke o platama, već smo se ekonomski razvijali, industrializovali svoju zemlju, uspevali da postignemo dobre rezultate. Nekoliko zatvorenika koje je Rusija oslobodila u okviru istorijske razmjene sa Zapadom, uključujući novinara Evana Gerškovića i bivšeg marinca Pola Vilana, stigli su sinoć u SAD. Turska je juče koordinisala razmjenu 26 zatvorenika Rusije i više zapadnih zemalja. Razmjena je obuhvatila osobe iz zatvora u 7 zemalja: SAD, Njemačka, Poljska, Slovenija, Norveška, Rusija i Bjelorusija, saopštilo je sinoć tursko predsjedništvo. Bilo je angažovano 7 aviona za prevoz zatvorenika. Vrijeme s jutra promjenjivo, oblačno sa sunčanim intervalima. Vjetar uglavnom slab do umjeren. Jutarnja temperatura vazduha od 11 do 25, a najviša dnevna od 23 do 36 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste Top A+. A vašoj pažnji večeras preporučujemo emisiju Minula nedjelja s početkom u 20 časova. Specijalni gost emisije je ministar energetike i član predsjedništva Pokreta Evropa Sad, Saša Mujović. Doviđenja.